Ljubav prema plesu i muzici usmerila je učenice osnovne škole 20. oktobar iz Vrbasa, Anastasiju Glođović, Milicu Gordić, Miljanu Vojinović, Dominiku Bjelica i Ninu Kankaraš ka takmičenju Tvoj lajk za naš ples. Ovaj projekat, pokrenut od strane Saveza za školski sport Srbije, predviđa da učenici sami u saradnji sa nastavnikom osmisle plesnu koreografiju, daju joj ime i zabeležaju u obliku videoklipa. Prisustvovali smo snimanju završne koreografije plesne grupe iz osnovne škole 20. oktobar. Ja sam Nina Kankaraš iz Vrbasa, učenica sam 5. razreda osnovne škole 20. oktobar. Sa svojim drugaricama, plesačicama, odlučila smo da oformimo sekciju u vidu takmičenja Tvoj lajk za naš ples, da smislimo koreografiju sa pesmama Say My Name i Rane. Trudile smo se jako, mesecima smo vežbale i sad smo ovde došle da snimimo koreografiju i pošaljemo njima. Nadamo se da ćemo pobediti jer smo uložile veliki trud, kao i naša škola koja nam je omogućila da vežbamo u prostorijama škole, i svakodnevno smo vežbale 2 sata i baš smo se trudile, tako da bih jako voljela da pobedimo. Snimljeni klipovi naći će se na YouTube kanalu Školskog sporta Srbije, gde će svi moći da ih vrednuju i za njih glasaju. Osnovna ideja takmičenja Tvoj lajk za naš ples je da učenici kroz igru i pokret razviju kreativnost, afirmišu svoju školu široj javnosti, bez rezultatskog pritiska koji sa sobom nosi klasičan oblik takmičenja. Ipak, svima je važno i da se njihov trud i rad nagrade, pa tako i takmičarkama iz Vrbasa. Ja sam Anastasija Glođević, učenica sam 8. razreda osnovne škole 20. oktobar. Pozivamo sve građane da nas podrže tako što će lajkovati naš video na YouTube-u. Svesne velike konkurencije, Milica, Anastasija, Dominika, Nina i Miljana nadaju se da će im podrška zajednice, talenat i trud omogućiti da predstave svoju školu i opštinu najširem auditorijumu. Upravo iz tog razloga nastavljaju se uvežbavanjem koreografije, kako bi do završnog takmičenja nastup bio besprekoran.